sjećamo se kroz potvorni Kings of Walls su ovo odradili. Moja malenkost i Božo Porovac, najveći mu rado Zaprešiću. Nadam se da vam se sviđa. Nije bilo jednostavno, nije bilo brzo, nije bilo niti organizacija jednostavna, niti sama izvod. 2 tjedna od pothodnih 8 sati na dana, radili sve ovo bez signala na mobitel, bez igdje ičega. Ali evo, drago nam je da smo to napravili. Bio je problema, šarali su, sve to bila neća neka ideja sa, hvala Bogu, grad je postavio kamere i danas znači ovak i ostati još dugo vremena. Pozdrav od Kingsa za grad Zaprešić.